se održava na najviše mogućem nivou, čak na 13. spratu, tako da ne znam da li ima sve probleme i rekao bih najvjerovatnije i svoj poseban bi još jednu seriju koja je svojim ustavom podijela građane prvog reda i građane drugog reda. Građane prvog reda razloga ne žele da se deklarišu kao pripadnici jednog konstitutivnog naroda kojima su se rađala djeca. Ta djeca su pola jedno, pola drugo. Nije najveći problem Bosne i Hercegovine. Ima ova zemlja je upalo u oči i međunarodnoj zajednici i onima koji su direktno se pod ovim ostali. Smatraju pripadnici 17 u Zavodu nacionalnih manjina, koji će onih ostali 17 moram priznati da bih teško mogao da nabrojim, od 2009. za koji dan će biti punih 6 godina, imamo u rukama i presudu suda u Strasburu da se to velikom vijeću suda za ljudska prava u Strasburu da odluči, nego što je da imala čast i predsjedala. Danas smo imali kao jedno spod 5. godine Venecijanska komisija upozorila u svojim analizama, na to sve godine, kad smo propisivali sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, da ćemo na neki način to izmijeniti, da ćemo se uklopiti u evropskih političkih lidera koji su kako kad bili u većini ili u manjini u parlamentu, da su dogovorili, onda je sasvim nepozvano uskočila i Europska unija da kaže o mičnosti. Ne samo ovih 6 godina, nego i koju godinu prije toga neko ko krši osnovna evropska pravila, a osnovna evropska pravila su sadržana u Evropskoj konvenciji o ljudskim pravima.